a svoju čestitku svim građanima županije u povodu najvećeg kršćanskog blagdana Uskrsa uputio je i župan Danijel Marušić. Dragi stanovnici Brodsko-posavske županije, blagdan Uskrsa najveći je kršćanski blagdan mira, svjetla i nade. Neka nam ovaj blagdan bude poticaj činiti bolje našim bližnjima i graditi bolju budućnost. Svim stanovnicima Brodsko-posavske županije želim sretan, blagoslovljen i miran Uskrs.